Imajući u vidu novonastalu situaciju sa virusom korona, pododjeljenje za javno zdravstvo Brčko distrikta je nabavilo 7.500 doza vakcina, što je duplo više nego prošle godine. Jutro smo to započeli, naravno u saradnji sa javnom zdravstvenom ustanovom, s obzirom da pododjeljenje nema ni prostor, ni kadar, da može istovremeno da radi sve ove poslove, imajući na umu koliko imamo testiranja na COVID-19. Moram reći da se vakcinacija vrši u svim zdravstvenim centrima, Brezik, Maoča, Bijela i zdravstveni centar Brčko. Mislim da ovog puta neće biti u sektorskim ambulantama s obzirom da je javna zdravstvena ustanova prešla na poseban režim rada zbog povećanog priliva pacijenata na COVID-19. Za određene grupe građana vakcine su besplatne, dok je cijena jedne doze vakcine za one koji ne spadaju u oslobođene kategorije 25 konvertibilnih maraka. To su svi građani stariji od 65 godina, svi penzioneri, hronični bolesnici, lica na socijalnoj zaštiti, dobrovoljni davaoci krvi koji su dali više od 10 puta, porodice poginulih boraca, ratni vojni invalidi. Vidim da su ljudi svjesni da treba da se vakcinišu kako bismo izbjegli udruženu infekciju sezonskog gripa i COVID-19, što bi sigurno dovelo do vrlo teške klinike. Vakcinacija će se vršiti svaki radni dan od 11 do 15 časova u zdravstvenoj stanici Brčko, a u zdravstvenim stanicama Maoča, Bijela i Brezik svaki radni dan od 8 do 15 časova.